Srpske je početkom februara održala jedan sastanak sa rukovodstvom Republike Srpske, tačnije sa najvišim rukovodstvom, predsjednik Republike Srpske i premijer. Pozvali su sve predstavnike lokalnih zajednica, u kojoj smo, jedna od njih je danas i moj domaćin, tačnije Gradiška, sva ministarstva i sve javne ustanove kako bismo im prezentovali mogućnost saradnje sa Saudijskim razvojnim fondom. Na tom sastanku smo skrenuli pažnju da je neophodno da se baziramo na velikim infrastrukturnim projektima koji su od opšteg značaja kako za jednu lokalnu zajednicu, tako i za Republiku Srpsku u cjelini. Grad Gradiška je pokazao izuzetno interesovanje za sredstva ovog fonda, pa tim povodom danas sam se sastala i sa gradonačelnikom, gospodinom Madžićem, gdje smo pričali o mogućnostima saradnje sa Saudijskim razvojnim fondom. Oni su već izašli sa konkretnim prijedlozima, sa 6 konkretnih projekata koji su apsolutno spremni za implementaciju i sa kojima će krenuti sa aplikacijom. Ministarstvo financija je zaduženo za odabir aplikacija, tačnije za utvrđivanje da li su aplikacije potpune, a onda ćemo naravno sa Ministarstvom financija i trezora krenuti u dalju proceduru saradnje sa Saudijskim razvojnim fondom. Moram iskoristiti ovu priliku da kažem da je Gradiška stvarno primjer jedne lokalne zajednice kako se postupa prema inostranim fondovima, a je također prema sredstvima iz budžeta kada su u pitanju infrastrukturni projekti. Grad Gradiška želi, na osnovu informacije koje smo dobili na prvom sastanku u administrativnom centru Vlade Republike Srpske i u komunikacijama sa Ministarstvom financija, da aplicira određene projekte za Saudijski razvojni fond iz razloga što smo na vrijeme shvatili da trebamo da imamo strateške dokumente, strategiju razvoja, plan kapitalnih investicija, ostale strategije koje su neophodne za jedan razvojni proces i razvoj jedne lokalne uprave. Zaista smo u prethodnom periodu, počevši od 2017. uložili ogromna sredstva u izradu projektno-tehničke dokumentacije, u rješavanje imovinsko-pravnih odnosa, u izdavanje građevinskih dozvola za mnoge infrastrukturne projekte koji se tiču i uređenja i zaštite životne sredine, infrastrukturnih projekata, saobraćajnica, infrastrukture u oblasti turizma, u oblasti kulture i u oblasti niz drugih onih sfera života koji su zastupljeni na prostoru jedne lokalne uprave. Vlada je već išla, to je kandidovala je preko Ministarstva za visoko obrazovanje i naučno-tehnološki razvoj 2 projekta. To su bili prvi projekti koji su dobili povlaštene uslove sa kamatnom stopom od 1,5% i 20 godina rokom otplati. Obavezno moram spomenuti da je grace period za ove projekte bio i jeste 5 godina. Kada su u pitanju ostali projekti sa kojima ćemo ići, kamatna stopa koja je trenutno načelno dogovorena i mislimo da će takva i ostati je 2%, također grace period 5 godina i 20 godina rok otplati. Vlada Republike Srpske će svakako stajati iza svih ovih projekata, tačnije iza zaduženja prema Saudijskom razvojnom fondu, ali će naravno i lokalne zajednice morati da podnesu jedan dio tog tereta. Kada su u pitanju infrastrukturni projekti, a uslovi su ovakvi kakvi jesu, više nego povoljni, sigurna sam da je interesovanje veliko, tačnije mogu tvrditi da je veliko obzirom da svakodnevno dobijamo veliki broj upita, veliki broj aplikacija kako sa lokalnog nivoa, tako i sa republičkog. I s ponosom mogu reći da grad Gradiška ima dosta zrelih projekata koje smo grupisali u 6 projekata koje ćemo aplicirati prema resornom ministarstvu, prema Vladi Republike Srpske. Nadamo se da će određeni projekti proći, da ćemo dobiti podršku i Vlade Republike Srpske i predsjednika Republike Srpske i da ćemo na zadovoljstvo naših građana i privrednika grada Gradiške realizovati zaista jedne kapitalne, infrastrukturne, kulturne i privredne projekte koji će omogućiti daljnji razvoj same lokalne uprave grada Gradiške. Još jednom želim da se zahvalim pomoćnici ministra financija, želim da se zahvalim Vladi Republike Srpske, premijeru i predsjedniku Republike Srpske gospodinu Dodiku, koji su imali zaista razumijevanje u prethodnom periodu, da su nas i usmjeravali i finansijski pomogli da zaista izradimo ove strateške dokumente i da izradimo ogroman broj projektne dokumentacije koja se pokazala, iako nas je opozicija kritikovala svojevremeno zašto radimo toliko projekata, evo pokazalo se da je upravo ulaganje u projektnu
dokumentaciju, kapitalna investicija jedne lokalne uprave, zato što imamo zrele, spremne projekte koje će biti od krajnje koristi za naše građane i privrednike grada Gradiške. Ono što je prioritet trenutno je, što sam već naglasila na početku, da to budu projekti zreli za implementaciju. Šta to znači? Znači da projekti imaju svu potrebnu tehničku dokumentaciju, od rješenih imovinsko-pravnih odnosa, građevinske dozvole, projekta samog i sl. Gledat će se naravno da sve lokalne zajednice budu jednako zastupljene. Da li ćemo ići po regijama, razvijenosti opština i slično, naravno to su neke tehničke stvari koje ćemo mi da radimo u hodu kada budemo pravili tu prioritetnu listu projekata koju će vlada na kraju i da usvoji. Prednost sigurno da imaju lokalne zajednice koje imaju odlično organizovanje projektne timove, Gradiška je jedan od njih i njima ovo nije ništa novo i nepoznato. Oni su već navikli da sarađuju sa inostranim fondovima i znaju na koji način ovo funkcioniše.